Klimatske promene zajedno sa aktivnostima Rusije i Kine povećavaju pažnju NATO-a za Arktik, izjavio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg tokom izlaganja na Vašingtonskom Atlantskom savetu. Podsjećanja radi, Atlantski savet je organizacija koja je u Rusiji proglašena kao nepoželjna. Topljenje leda ujedno sa povećanjem ruskim vojnim prisustvom i interesima Kine prema Arktiku naravno povećavaju njegov značaj za NATO, rekao je generalni sekretar NATO-a. Stoltenberg je istakao da upravo zbog toga države članice NATO-a sa sve većom pažnjom prate dešavanja na Arktiku i povećavaju prisustvo u tom regionu. Naši saveznici investiraju u nove mogućnosti, od vojnih aviona do patrolnih podmornica i svega što je neophodno kako bi nastavili da sprovode prisustvo u regionu, naglasio je. Podsjetimo, Ministarstvo spoljnih poslova Rusije je u više navrata skretalo pažnju na to da Arktik postaje sve pristupačniji usled klimatskih promjena i topljenja leda i da se primećuju povećan broj prisustva oružanih snaga drugih zemalja. Moskva je također mišljenja i da na Arktiku nema potencijala za konflikt, a samim tim ni izazova koji bi zahtevali povećano vojno prisustvo i to ne arktičkih država.